Fudbalski butik Čajer u Nišu radio je ove nedelje non-stop. Radnički je pobedio tim Osijeka sa 4-2, rezultatom kojim gosti mogu da budu prezadovoljni. Početak je bio uzbudljiv. Već u petom minutu posle slobodnog udarca Antonijevića, Jakšić je doveo tim Radničkog u vojstvo od 1-0. Samo minut kasnije Šuker nadvisuje odbranu domaćih i efektno izjednačuje na 1-1. Centar šut Miloševića u 29. minutu Jakšić golgeterskim manirom pretvara u vojstvo od 2-1. U 31. minutu briljantna akcija Radničkog, mat u tri poteza, Jakšić, Lukić i konačno Antonijević, 3-1. U drugom poluvremenu šanse su propuštali Jakšić i Milošević, ali ne i Antonijević. U 73. minutu lob udarcem potvrđuje da nije igrač za klupu, 4-1. I radost u stilu Uga Sančeza. Najbolji strelac Radničkog, Lukić, udarac sa 11 metara nije pretvorio u gol. Žitnjak je bio uspešniji. Šansu da postigne gol iz 11-terca i ublaži poraz svog tima nije propustio Šuker. Radnički Osijek 4-2, u prisustvu 6000 gledalaca i uz odlično suđenje zdravstva.